إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وبعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Zabilježio je Imam Buhari u svom sahihu da je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem kazao: Al-imanu bid'un wa sittuna au bid'un wa sab'una šu'ba. Vjera, iman sastoji se od 60 ili 70 i nekoliko dijelova. Fa'alaha qawlu la ilaha illallah. Najuzvišeniji dio je izgovor kelime i šehadeta la ilaha illallah. Wa adnaha imatatul adha ani tariq. A najmanji dio vjere je da čovjek skloni smetnju sa puta. I Imam Bejhaki pobrojao je dijelove vjere na osnovu Kur'ana i hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i po njegovom brojanju mi smo došli do 36. dijela vjere, a to je povjerljivost. Biti povjerljiv. Šta to u stvari znači? Šta je to povjerenje i koliko je važan taj dio vjere? Uzvišeni Allah dželešanu kazao je u Kur'anu: Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal. Mi smo ponudili amanet nebesima, zemlji i planinama. فَأَبَيْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا. A one su to odbile i pobojale su se. وَحَمَلَهَا الْإِنسَانِ. A taj emanet, to jest povjerljivost, ponio je insan. إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. Zaista je čovjek kao biće sklon nasilju i sklon neznanju. U drugom ajetu uzvišeni Allah dželešanu je kazao: Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah vam naređuje da povjerenje ili poslove i stvari od povjerenja date onima koji su ih vrijedni, koji ih zaslužuju. I da ono što su vam ljudi dali na povjerenje, da im to vratite. A Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazivao i govorio: Addi al-amanata ila man i'tamanak wa la takhun man khanak. U hadisu kog je zabilježio Abu Davud u svom sunenu, prenio Ebu Hurajra radijallahu anhu, stoji da je kazao:
ono što ti je dato na povjerenje, vrati onome ko ti je dao. I nemoj prevariti onoga ko je prevario tebe. وَلَا تَحُنْ مَنْ خَانَكَ. I nemoj prevariti onoga ko je prevario tebe. Također je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kazivao, kako stoji u hadisu Buharije i Muslima od Ebu Hurajre radijallahu anhu, ajetul munafiqi thalath. Troje su znakovi licemjerstva. Ida haddethe kedeb, kada govori laže, wa ida wa'ade ahlef, kada obeća ne ispuni, wa ida tumine khan. Kada mu se nešto povjeri, on to iznevjeri i pronevjeri. Iz svih ovih vjerskih tekstova i drugih koje nismo ovdje spomenuli, mi nalazimo da povjerljivost zalazi u sva pitanja vjere i čovjekova lična pitanja u međuljudskim odnosima. Na primjer, Allah Đelešanu je ponudio emanet u smislu slobode izbora. To što smo rođeni kao ljudi i imamo pravo na slobodu izbora, hoćemo li poslušati Allahovu vjersku naredbu ili ne, to je najveći emanet koji smo ponijeli. Emanet koji su odbili zemlja, nebesa, planine, svi su odbili jer su se bojali tog emaneta. Ljudi su ponijeli. I odakle nama sloboda izbora, hoćemo li biti ovakvi ili onakvi. Ali odgovornost za takvu slobodu izbora je veliki emanet. I tu povjerljivost u naše doba, nažalost, većina ljudi ne ispunjava. Zatim sve vjerske naredbe su date nama na emanet, na povjerljivost. Na primjer, sad je bio Ramazan. Da li si postio ili nisi postio, da li to neko provjerava ili ne? Ne provjerava niko. To je tvoj emanet kod tebe. Da li ćeš to izvršiti ili ne? Zbog toga neki učenjaci kažu i abdest je emanet. Šta to znači? Znači, da li ćeš uopšte doći klanjati sa abdestom? Ili ćeš doći nepotpunog abdesta ili bez abdesta i kako? To je emanet kod tebe. Zato neki učenjaci kažu i gusul je emanet. Šta to znači? Samo ti znaš da li se okupao za gusul ili ne. Prema tome sve vjerske naredbe, sve vjerske zabrane spadaju pod taj emanet. Da li ćeš ti sada pred društvom gdje su vjernici nećeš recimo piti alkohol? A kad dođeš u društvo gdje se pije alkohol, pridružit će im se. Ili recimo i u svojoj kući. To je emanet kod tebe. Sve zabrane i sve naredbe su na naše povjerenje date. I zbog toga na sudnjem danu u stvari Allah Đelešanu će se obratiti Ademovim potomcima i kazat će im Elem ahedi ilejkum ja beni Adem alla ta'budu šejtan. O sinovi Ademovi, kad bude gotovo, završeno sve, o sinovi Ademovi, zar vam nisam na povjerenje dao da šejtana ne obožavate, da obožavate samo mene? To je veliko povjerenje. Najvažnije i najveće. Prema tome, ponovit ću još jedan put. Cijela vjera, sloboda izbora, sve vjerske naredbe i vjerske zabrane su emaneti kod nas. Druga vrsta emaneta su zemaljske prirode.
One koje su osnovne i one koje su stečene. Na primjer, porodica. Porodica je emanet kod tebe. Djeca su emanet kod tebe. Odgoj djece je tvoj emanet i zato naredba u Kur'anu nije djeci da se čuvaju vatre. Ja ejuhalladina amenu qu anfusakum wa ahlikum nara. O vjernici, čuvajte sebe i svoje porodice od vatre. Naredba je tebi. Zato što je to emanet tebi na vratu. I to se ne može prespavati i to se ne može zaobići. Također odgovornost društvena za izgovorenu riječ. Koliko puta kažemo ili napišemo, što je još gore, ostaje pisani trag, pa nekoga povrijedimo, pa nekoga rastužimo, pa nekome zulum učinimo. I to povjerenje i odgovornost za izgovorenu riječ danas je skoro pa da i ne postoji kad se vidi to stanje na društvenim mrežama. A imaju i takozvani stečeni emaneti. A to je ono čime nas vjera nije obavezala, ali smo se obavezali mi sami. Kao što su zakletve. Ko se zakune da će nešto uraditi ili nešto neće uraditi, ili se zavjetuje Allahu da će nešto uraditi ili da neće uraditi. To su emaneti koji svaki čovjek preuzima. Preneseno je od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ni jedan čovjek neće moći staviti nogu na sirat čupriju, na most preko džehennema, dok ne vidi šta je uradio sa emanetima i šta je uradio sa rodbinskim vezama. I treća, odnosno zadnja vrsta emaneta, to su emaneti u vidu povjerljivih položaja. Kazao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: kogod od moga ummeta bude nadređen na 10 ljudi. Znači ovdje poslanik ne govori o tome da je neko imam, halifa, ovo ono. Nad 10 ljudi nadređen. Pa im oteža. Neka mu Allah oteža i na dunjaluku i na ahiretu. Zamislite to. Emaneti koji su u vidu položaja, to su ogromne stvari, gdje su u pitanju životi ljudi, u to spadaju i džemati, gdje ljudi preuzimaju emanete, odgovornosti za vjerski život jedne grupe. Taj vjerski život jedne grupe zavisi od rada tih ljudi. I ako je neko preuzeo nešto od tih odgovornosti, onda mora da vodi računa i o tome kako će to izvršiti i šta će uraditi. Jer, pazite, ima jedna stvar koja je vrlo važna. Ti prije preuzimanja odgovornosti, slobodan si da je uzmeš ili ne. Ali kad si je preuzeo, više nisi slobodan da je uzmeš ili ne. Tad ili si je ponio onako kako treba, ili nisi je ponio onako kako treba. Ja molim uzvišenog Allaha dželešanu da mi svoje emanete, svejedno porodične, društvene, vjerske i sve druge koji su nam dati za vrat, obavimo kako treba i da budu primljeni od nas. Kulu qawli hada wa astaghfirullaha.